Ni za njega nije idealno počela nova sezona realitija. Reality Elita 8 počela je pre 2 noći na ružičastoj televiziji, napravši pravi bum kada je u pitanju medijsko nebo naše zemlje i regiona. Sinoć su se ukućani uselili posebni takmičari. Njih 8: Dragomir Matijo, Danijel Djuković Munjez, Snežana Vlajkov, Aleksandra Anđelić, Mateja Stanković, Milica Dugalić, Monika Stanojković i Nenad Marinković Gastos postali su zvanično deo Bele kuće i to kao ovonedeljni odabrani takmičari sa posebnim privilegijama. Međutim, senka na superiornost programa bacio je izlazak Stefana Karića sa imanja. Naime, sinu Osmana Karića naglo je pozlilo, te je bio prinuđen da potraži lekarsku pomoć. Ipak sada se saznalo da nije jedini koji je morao otići kod doktora. Naime, jutros je osvanuo snimak na kome se vidi da je takmičar Uroš Stanić, kog smo upoznali u prošloj sezoni, sa zavijenom rukom. Priroda povrede Stanića još uvijek nije poznata, ali jedno je sigurno, produkcija se munjevitom brzinom pobrinula za stanara Šimanovaca.